U želji da unaprede saradnju, pre svega na negovanju tradicije i gajanju kulta sećanja na slavne dane iz naše prošlosti, Gradski odnos Subnora i još 8 organizacija patriotske orijentacije potpisali su danas povelju o saradnji. Potpisat će se povelja o saradnji 9 organizacija, odnosno 8 organizacija i 9. Gradski odbor Subnor Pirotan na moju inicijativu u svojstvu koordinatora Subnora za Pirotski okrug. Radi transparentnosti pročitaću tekst povelje. Povelja o saradnji kojim se usvaja trajna saradnja u negovanju slobodarskih i antifašističkih tradicija narodno-slobodilačkih ratova Srbije i ostvarenje sadržaja humanitarnih vrednosti utemeljenih na poštovanju ljudskih prava, slobode i ravnopravnosti, kao i sprovođenju aktivnosti udruženja. Naime, svi 9 organizacije imaju jedan najmanji zajednički imenitelj, a to je ljubav prema otadžbini Republici Srbije. Kako istakao predsednik Gradskog odbora Subnora Pirot, Peco Todorovski, ima dosta prostora za unapređenje saradnje. Mi smo saradnju sa svim ovim organizacijama i sa još ostalim organizacijama i udruženjima i preduzećima i tako dalje imali i do sada, međutim, sada ćemo produbiti tu saradnju. Znači, saradnja će se ogledati u učešće u našim obeležavanjima, znači sve ove organizacije kad imaju mogućnosti učestvovat će na našim obeležavanjima u cilju, znači, negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije i Pirota, od Balkanskih ratova, prvi i drugi svetski rat, najnovijih ratova 90-ih i NATO agresije. Dalje, i mi ćemo učestvovati u njihovim organizacijama, ono što oni imaju u svojim programima, pogotovo ovde mogu da istaknem Gradski odbor penzionera koji ima mnogo aktivnosti i promocija knjiga i predavanja i putovanja i tako dalje, gde se možemo uklopiti, a imaju i one istorijske časove takozvane, tako da ima dosta mesta za saradnju. Povelje su danas potpisali predstavnici Gradskog odbora Subnora, Besmrtnog puka, Gradske organizacije rezervnih vojnih starešina, Udruženja za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine, Saveza potomaka učesnika rata od 1912. do 1920. Udruženja ratnih i mirnodopskih vojnih invalida, Udruženja vojnih penzionera, policijskih penzionera i Gradske organizacije penzionera Pirot.